Prijan Vuksanović, izvolite kolega. Predsjednice Popović, potpredsjedniče Cama i uvaženi ministre sa suradnicom. Pa i na ovom primjeru se vidi koliki je značaj evropskih integracija, jer teško da bi mi sami od sebe radili na poboljšanju društvene stvarnosti, da nemamo određenu tenziju sa strane. I kroz povijest se pokazalo da najbolje funkcioniramo upravo pod tom tenzijom sa strane. Ovaj zakon jest sistemski, ovaj zakon jest važan za pregovaračko poglavlje 5, za javne nabavke i ne moram govoriti koliki je značaj njega samoga, a ako posmatram objektivno, javne nabavke su bile predmet nezadovoljstva i prije i sad. I značajan je i zbog toga što treba da nam osigura 3,2 miliona eura iz Evropske unije, ako se ne varam. I nadam se da uskoro i kada budemo članica Evropske unije, da ćemo tada to članstvo, koje nam više neće biti cilj, već sredstvo, na najbolji mogući način koristiti i za apsorpciju sredstava, odnosno finansija iz Evropske unije, kako bi poboljšavali infrastrukturu i sve ono što je potrebno. A treba li poboljšati i urediti segment javnih nabavki? Sigurno da treba i dobro je što na ovaj način usaglašavamo naše zakonodavstvo sa zakonodavstvom Evropske unije. Stoga puna podrška za ovaj zakon. Hvala vam.